Otok Pašman može se pohvaliti brojnim proizvođačima koji su nositelji oznake Hrvatski otočni proizvod. Jedna od njih je i Katica Mušćet, koja je odlazak u mirovinu iskoristila na najbolji mogući način. U kreativnosti koju nudi gastronomija, ali i šivanje, zapravo sve ono što voli raditi. Njezin začin Tkoneta nadaleko je poznat, a tu su i odlični proizvodi kao što su džem od smokava sa šljivom i ružmarinom, džem od grožđa i motar u octu, ali i mnogi drugi proizvodi. Obiteljsko gospodarstvo Rajne Brzić bavi se maslinarstvom, no tu su i ljubimci magarci Miško Severina i ostala vrijedna ekipa. Rajna upravo od kvalitetnog magarećeg mlijeka radi kreme i sapune. Ovdje možete kušati i njezine fritule, pesto od zelenih maslina s češnjakom i mnoge druge delicije. Rajna je također ponosna nositeljica oznake Hrvatski otočni proizvod za niz svojih etiketa. U Tkonu smo posjetili restoran Jardin. Bogat izbor odličnih pizza, raznih mesnih, ribljih specijaliteta, jela s tjesteninom, rižom, ali i hrane koja će oduševiti najmlađe, ovdje ne nedostaje. U ugodnom ambijentu restorana Trta Mrta, između bogate gastro ponude, možete kušati i izvrsne dalmatinske autohtone specijalitete koji će vas oduševiti. Restoran Sovinje, koji se nalazi tik uz more, nudi raznoliku ponudu ribljih i mesnih jela, dalmatinskih rižota, posebno pripremljenih plata, slatkih zalogaja, zapravo delicija koje vam trajno ostaju u sjećanju. A u pravom dalmatinskom ugođaju u konobi Leut možete kušati fantastičnu dalmatinsku kuhinju koja će vas navesti na razmišljanja o bogatstvu hrvatske gastronomije. Posjetite Tkon i uživajte u njegovoj bogatoj gastro ponudi.